Dobar dan, dolazim iz osnovne škole Vuk Karadžić, Novi Grad. Nastavnik sam biologije i moje ime je Sergej Vranješ. Današnja lekcija je digestivni sistem, to jest varenje hrane i apsorpcija hrane. Za sve životne funkcije, dakle rast, razvoj organizma, potrebno unositi hranjive materije. Te hranjive materije su ugljeni hidrati, masti, bjelančevine i vitamini. Razlaganje hrane od složenijih ka prostijim supstancama se vrši u sistemu organa za varenje ili digestivnom sistemu. Ovaj sistem obuhvata organe koji učestvuju u transportu, varenju hrane i upijanju hranjivih materija. I njega čine dva dijela. To je probavni kanal i žlijezde koje su pridodate ili žlijezde koje pomažu varenje. Probavni kanal čine usna šupljina, u njoj se nalazi jezik i zubi, dalje ždrijelo, jednjak, želudac, tanko crijevo i debelo crijevo. Žlijezde koje su pridodate ovom sistemu organa za varenje su pljuvačne žlijezde, jetra koja je najveći organ ljudskog tijela nakon kože, dalje žučna kesa u kojoj je koncentrisana žuč, pankreas i enzimi. Samo varenje hrane započinje u ustima. Dakle, kada pojedemo zalogaj, mehanička obrada hrane započinje tako što mi radom naših vilica postičemo pljuvačne žlijezde da luče pljuvačku i samim tim natapaju tu hranu. Gutanjem hrana prolazi kroz ždrijelo i jednjak do želuca. U želucu nalaze enzimi i hlorodonična kiselina i u želucu ta hrana se dodatno još rastvara. Pod utjecajem želučanih sekreta hrana se pretvara u kašastu masu. Hrana iz želuca odlazi u duodeum ili 12-paločno crijevo, gdje se vrši ta finalna priprema izdvajanja hranjivih materija pod utjecajem enzima pridodatih žlijezda. Iz 12-paločnog crijeva hrana odlazi u tanko crijevo, to jeste u prednjem dijelu tankog crijeva vrši se apsorpcija tih hranjivih materija i te hranjive materije iz hrane odlaze u krvotok i kasnije te hranjive materije krvotok nosi do svake ćelije. Unutrašnjeg tankog zida je obložena sluzokožom i naborima, to je crijevnim rezcama, koje omogućavaju apsorpcionu površinu usvajanja tih materija. U crijevnim rezcima se nalaze krvni sudovi i preko kojih se te hranjive materije transportuju do ćelija. Nakon tankog crijeva dolazi debelo crijevo koje obuhvata slijepo crijevo, sito i zadnje crijevo. U njemu se prvenstveno apsorbuje ona voda koja se nalazi i debelo crijevo se završava analnim otvorom. Još da jednom ponovimo samo varenje hrane, to jeste probavni kanal, dakle imamo usta, mehanička obrada se vrši u ustom pomoću zuba, gutamo hranu, odlazi kroz ždrijelo i jednjak do želuca. U želucu nalazi hlorodonična kiselina i enzimi. Tu se hrana dodatno rastvara i odlazi u 12-paločno crijevo. U 12-paločno crijevo žlijezde koje pomažu varenje, dakle pankreas, žuč i jetra, luče svoje enzime i tu se vrši ta glavna priprema da bi se u prednjem dijelu tankog crijeva apsorbovale te hranjive materije. Kada hrana dođe u tanko crijevo, pogledajte ovdje unutrašnjost tankog crijeva, ima veliki broj tih crijevnih resica. Dakle, što je veći broj tih crijevnih resica, veća je apsorpciona površina. I onda se u prednjem dijelu tankog crijeva se hranjive materije odvode u krvotok i krvotok šalje te hranjive materije zajedno sa kiselnikom do svake ćelije u našem organizmu. Ona hrana koja je svarena i koja dalje putuje kroz tanko i debelo crijevo, dolazi do debelog crijeva, tu se kupi višak vode i izbacuje se u spoljašnju sredinu preko analnog otvora. Za danas toliko. Pozdrav do nekog sljedećeg časa.